točno tamo gdje treba, mislim za Bugare gdje treba. I sada Katanec. Katanec. Izvrsno je prodro, pokušava Vujović, evo. I gol. Šoči. 1-1. Vujović. E, Safet Šošić. Peruzović. Oh. Oštra lopta. Peruzović sada ne računa na jugo. Otišao je davno iz Splita, pa ne zna ovdje kako to puše. Valjda je zaboravio na to jugo ovdje u Splitu. Jer je dugo u Briselu. Vujović. Nesa! Vujović sa lijeve strane, Mlinarić. U sredini Sušić. Biće to dodavanje, ne? Udarac prema golu i Simović strah. Simoviću, gol! Zgoditak. Zdravko. Zgoditak. Rezultat je 2-2. Ou, ko će brže? Kud Simoviću! Kud Simoviću! I ništa, sad će biti prazan gol, još Simovića nema, sad je ipak na golu, ali to! Pogodio je, ja bih rekao, Simovića u noge. Kako je to bilo dramatičnih nekoliko sekundi. Bazdarević. Bazdarević. Jo, sad smo počeli isolirati. Počelo. Sad je počelo grubo. Vojović će dobiti karton, ako ne žuti, žuti. Upat je šuta za ruka. To se ne radi, Slatko Vojoviću. Bazdarević. E, pa nema tu čekanja. Peruzović. Ma kut Peruzović? Ma kako to? Ma što je ovo? Neshvatljivo. Voda, bolje reći more, ušlo u uši. Mlinarić. Sošić. Sošić. Ajde, šanta, udara, ništa! Halilović. Lijepa je odlika. Ojo! Radanoviću, Radanoviću. Radanović. A zašto ovako igrati, ljudi? Pa ko vas je to učio? Prekvaća Safet Sušić, ne sam Safete! I sad još možemo primiti gol. Sad još možemo primiti gol. 45. minuta, 12 sekunde. I evo šanse za Bugare. Sjajna šansa. I Simović ima sreću. Kako je to drama. Evo još jedan Simović. Nema više vremena za bilo šta. Nema vremena. 45-38. Vujović. Vujović. Evo šanca. Gol. Gol! Gol! Ljudi, pa je li to ovo buče? Ludnica, šta je ovo? Šta će se ovo dogoditi? 3-2! Ko, ko, ko? Pa ljudi, šta je ovo? Šta je ovo? Radanović! Radanović, Radanović, pa je li to moguće, ljudi moji, kakva sreća? Ma je li to moguće? Tresu se tribine.